Pa što? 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 Pa
Bravo! Come sono andato? Oh, fatti a te crescere! Tira a Napoli! Kaj, ajmo, bijeli faul, crveni, dobio sam, kaj nije ovo. Ko nizu. Kaj nije ovo, na ovom mjestu. Mi se pišao. To me najde. Da, ja ne vidio. To je Boga, danas nam se treba ođe što kaj. Tribina, kaj je kilometar, kaj ovaj sad, čekaj sad da ti ja izam. A Šarče? Samo pale! Ajmo Šarče, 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 Ništa ne zna puca! Krtaj se ide. Kažem glupan ja ako... A da daju krivi ovi su raspali, da daju krivi ovi gotovi. Može li nas u 5-0? Ja, može li tam... Znaš kako ima... Gde ne, Bobe, gori se od nas. Zapadaš! Zapadaš sam od sebe! Ova ne može letova lopta. Žik je probio nogu na ekstra. Pa da mi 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 da Slavko, nema tebe, nema igre, ali ti to razumije. Mamo nabijade. Stigni Miću! Evo ga! Sam bacaj, bacaj! Dinamo, Vidovci! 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 Dinamo, ej! Mirko, javi se! Mirko, javi se! Mirko, javi se! Ej! Ajmo izamiču.
Prekjavala. Polak, svi će doći za trak. Tabaco! Sad će zapušiti. Čeću, ko da... Da je granatio na bas, igraš. Ko razminjamo, hajde. Dođu, nemoj ruči. Ramarko! Ajmo još, jedan još! Možete. Evo, noće mora, malo. Noće mora, vjeca, potiči. Druga! Pa plaći. Gdje? Evo, pa se mađa učinjura. Znaš koliko je? Ovo je Miko! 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 Ili u pisku mati na desnicu. Ko je sretnava? Braću šest. Gdje ti dok na auto? Ne znači iz auta. Ovo više imao Dinamo kad igra. Jaštara! Evo ga! Evo ga gol! Noooo! Sam puno bol te sad prema golu. A da nije on ti. A nekolačko će na te. Sudi nešto! Ne, a stigni! Vrati! Gdje mate, aj jebo ti jedu kuniš, koji kurac, bol ti jedu kuniš, pa sedi. Nema, nije to jedan kanina. To tijek za na treningu, mate. Ja lađe, to bar vidim. Ovo da se ovi doma uzeo. Sada ne zna li da je, Ben, čeka neki sam ključan auto i ulazi. Tamo pa naprav, tamo je bilo svoje šubu. Našo! Jer ja sam tu pita da ću gdje da žetim u šest. Kako idu? Vidi ko odli. Sada se bojima. Kad ti redi pa to je? Bože, sada guno pokra njega. Aj, pita, pita. Za treninsko je možda desko. Nikad mu pomimo jaja. Papić, Leđo! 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 Bravo, Rajan! Bravo, Rajan! Lagi go! Bravo! Bravo, Papić! Sebiča, dvije pora, sto komada. Boga mi to ne tom rekao šesta, će biti ga jebiti nešto. Se odkruži okolo, jo. Još ima dosta. Skuplja se, skuplja se, Aldo, navi. Napadni ga! Rabuto! Aba, još dva, tri. A? Još dva, sad ne jebiti. Ti treba ugla ovo. Kaj, brate? Još tam, tam mi držimo. Da, gdje? U drenu. Bari me, gdje? Šta ne mogu biti ovdje više? Ovo je vlas tamo. Nije da je vlas. Ne. Hvala, gdje mi taj kurac od kura? Lupo što vi nekako. Nema leba, nema pažnje. Da. Poderali mi. To je sastavljeno. Da. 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 Prne ga u nogu! Nema to kruva! Bravo! Evo ga Mirko, evo ga Mirko! Evo ga Mirko! Gure Mirko, ode Mirko! Najmanje! Njima treba gajba na ti graju! Poskoče ga! Mirko! Mirko! Vrati se Mirko! Moja sam Mirko! Gdje u žetak je si? Ne da da padne! Utina! Puta dugačka je! Bravo,
Duša te nema. Je bo rekao ima dugačku više uzrak nego da ima. Rata ta! Idi to da idim! Vidi kovar. Aj! Aj, Bog, probi prekšanje. Marko! Hajde ovdje! Desna! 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 U noge! Ulog tu sam bu! Moram ja ipak tu trčat, ja najprve. Izje, papi! Sebe, ošinem na tri kamer. Trni ga u nogu! Ode, Boga, mazo, ved! Koji vam kurac? Zrko da Boga! Da prima, pa! Jo. Joj. Opsaj, opsaj. Jesa. Kripa ta. Pa sud odma. Odma sud je. Da, da, los delo. Ale ne uva devet kolonije, ne daj da ti. Sad po nogama, ej. A Bog, gdje je tu veza linija, alu? Ej! Bravo! Bravo! Bravo, hajde! Ilija! A ne! Suda! Gdje treba se djelati? Gdje to se ovaj bude? Da ti mi je nemoj! Dobro je našo, ej! Ti je ovo, koja skobla koja je uvijek. Deni ga! Kati gluban. Koliko može, trojca je tu. A šta je ovo? Ako se dogovore mogu i 10, ne bojte. Hvala se! Tu nema vezne, alo. Ovaj leti. Igraj bez veze, da. Kako je ono? Ali ga zvrde. Jeste, proš, papet! Oj, ne, snage, stojati. Za šuvjetno. Mislim, za svako pogaje. Šalje nam tu! Ej, bol, te mazi. Sunca se smiješi. Sunac, mamu mu jedan kviz za noge! Vidi ga, lego, puno piva, Bog, ne možeš. Šta si vana? Puno piva. Ispričaj se naše šestici, ej! Devet, ko će šestice? Probaj! A njega se. Daj, budu. Joj, budu, budu, tako. Ima veze. Daj, ljudi. Ja i Levin sam tako što. A ili ovaj nju. On nije veze, on nema veze. Brat, je! Ne zna! Ne zna, ko ta, ne zna! Igos! Nista je blizu igrača. Dog Igos! Ma sam! Padaj, padaj, ej! Ukrci! Gdje ste mi zovem? Bobane, Boban Rajulic! Popjevaš, još tu i krila. Desna! Zgoda, da više! Sudac, ode... Ej, da je ovo! A Bog, te je povi... A bravo, te je četro odrag. Ej! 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 Jes karton i sudac! Kaj žel, što šta je rota? Ne napite se. Za svoj priča, dobro neće da.
Pojedinče da ne, nek sad za priču, za... A te budala poveš. Bok, sad onda. Lupi ga! Ja bom da istuta po ove, bom rekao, ne možda kartu. Možda nas ne možda kartu. Da, ali šta je rijetno da... Startova. Jo. Ide na drugu kraju. Šta je lepo šta? Šta je lepo šta? Šta je lepo šta? Ne, šta vraća? Ja tako mi nikad ne pravim. Oni meš, od kog snima pogledaj. Luk, te mazo, mogli popuć god sam. Daj, vaš, vaš. Ostaviš. Ne mogu ništa. Luk, gdje te stijan, ja ću vala njima.